Imao je odnos sa preko 2000 žena, skoro sve su bile maloljetne. Zbog bolesnog ponašanja čak su ga protjerali i iz Amerike, zasmijavao je cijeli svijet, a u sebi krio mrak i psihomomente. Ljubavni život Charliea Chaplina bio je skandalozan, ali i zbog doba u kojem je živeo. Mnoge stvari su prikrivene zahvaljujući studijskim agentima za štampu, koji su naporno radili kako bi sve ostalo u tajnosti i bioskopske blagajne nastavile da beleže profit. U Hollywoodu se znalo da je Chaplin bio komični genije sa sklonošću ka mlađim djevojkama, ali njegova reputacija počela je ozbiljno da trpi tek kada je navršio 50. godine. Tada je sve palo kao kula od karata, i on se povukao iz Amerike i iz javnog života. Jedini put kada se vratio bio je 1972. godine, kada mu je dodijeljen počasni Oscar. Hollywoodska elita okupila se da proslavi čovjeka koji je, dijelom, pomogao da industrija postane ono što je danas. Godine 1936. Chaplin se oženio glumicom Paulette Goddard. Godinu dana prije nego što se njihov 7-godišnji brak završio, Chaplin je u New Yorku upoznao mladu glumicu Joan Berry. Njihova romansa je počela gotovo odmah. Chaplin je tada imao 52 godine, dok je ona imala 21. Pozvao ju je u Los Angeles i platio njen put. Prema FBI dokumentima, Chaplin je učinio Berry dostupnom drugim osobama u nemoralne svrhe, što je bilo kršenje Manovog zakona, koji zabranjuje prevoz žena preko državnih granica u svrhu razvrata. Na kraju, Chaplin je oslobođen optužbi za ove radnje. Joan Berry, koja je navodno patila od mentalne bolesti, postajala je sve nestabilnija kako se njen odnos sa Chaplinom pogoršavao. U jednom trenutku pokušala je da provali u njegovu kuću, čak mu je prijetila pištoljem. Kasnije je svjedočila da je on otac njene ćerke, Carol Ann. Chaplin je odbacio njene optužbe i pristao na test DNK da bi dokazao suprotno. Test je pokazao da nije otac djeteta, ali u to vrijeme DNK testovi nisu bili prihvaćeni na sudu. Uprkos rezultatima, sud je presudio protiv Chaplina, proglasivši ga odgovornim za njenu trudnoću. Naređeno mu je da plati ne samo sudske troškove već i alimentaciju za dijete. Godine 1952. Chaplin je napustio Ameriku zauvijek, rekavši, ne bih se vratio tamo čak ni da je Isus Hrist predsjednik. Već 1953. godine, zbog ovog slučaja i sličnih, u Kaliforniji je zakon o DNK testovima omogućio da se oni koriste za utvrđivanje očinstva. Neki procjenjuju da je Chaplin imao odnose sa preko 2000 žena tokom života, što je on pripisivao teškim emocionalnim povredama nastalim uslijed siromašnog djetinjstva. Chaplinov otac napustio je porodicu dok je Charlie još bio dječak, a majka je prodavala svoje tijelo kako bi ih izdržavala. Zbog takvog načina života, dobila je sifilisu, što je dovelo do njenog mentalnog oboljenja i demencije. O svojoj porodici Chaplin je jednom rekao, moral naše porodice procjenjivati prema uobičajenim standardima bilo bi jednako besmisleno kao staviti toplomer u ključalu vodu. Chaplin je Litu Gray upoznao kada je imala samo 6 godina, a sa 12 ju je angažovao u svojim filmovima. Kada je prošla probu za film Zlatna groznica 1924. godine, navodno joj je rekao, kada dođe pravo vrijeme i mjesto, vodit ćemo ljubav. Nekoliko nedelja kasnije, vrijeme je očigledno došlo, barem za Chaplina. Njihov odnos je konzumiran u parnoj sobi njegove vile u Beverly Hillsu, a ona je, kao i Harris prije nje, ostala trudna. Chaplin je tada imao 35 godina, dok je Lita imala samo 15. Kada je Gray zatrudnela, Chaplin je, svjestan pravnih posljedica, odlučio da se oženi 16-godišnjom Litom kako bi spriječio skandal. Par je dobio 2 djece, Charlesa Chaplina mlađeg, rođenog 5. maja 1925. i Sidneya Chaplina, rođenog 30. marta 1926. Ali, kao i sa Harris, Chaplin je prema njoj bio mentalno surov, tek kada joj je zapretio pištoljem da će morati na abortus, odlučila je da ga napusti. U njihovom razvodu 1927. godine Gray je dobila $600,000 i dodatnih $100,000 za svako dijete. Chaplin je organizovao ozloglašene orgije tokom ere nemih filmova prema legendi. Chaplin je bio vođa nekih od najnemoralnijih okupljanja Hollywooda, zajedno sa kolegom iz nemih filmova, Fatty Arbucklom.
Dokaz za Chaplinov talenat za zabavljanje iza filmskog platna dolazi od španskog reditelja Luisa Buñuela. U svojoj knjizi Autobiografija Luisa Buñuela, Buñuel je napisao: "Kada sam bio mlad, ideja o orgiji bila je veoma uzbudljiva. Charlie Chaplin je jednom organizovao jednu u Hollywoodu za mene i dvojicu španskih prijatelja, ali kada su 3 prelepe mlade žene stigle iz Pasadene, odmah su ušle u ogromnu svađu oko toga koja će biti sa Chaplinom, i na kraju su sve 3 ljutito otišle." Neki filmski istoričari vjeruju da je Charlie Chaplin bio jedan od prvih koji je koristio casting couch kao metod za audicije. Istoričar filma Kevin Browning tvrdi da bi se Chaplin tokom audicija pojavljivao obučen kao skitnica i komunicirao sa glumicom koju je testirao samo preko kartica sa natpisima i pantomimom, navodno da bi testirao njihovu sposobnost da glume u nemim filmovima. Kartice su postajale sve provokativnije kako je glumice navodio da se svlače, dodirivao ih po grudima u preteranom stilu glume za nemi film, na kraju bi stajale neđ dok je na njih bacao pite od šlaga. Trač kolumnistkinja Heda Huper dugo je optuživala Chaplina za promiskuitet na casting couchu i odigrala važnu ulogu u njegovom padu, popularizujući skandal sa Joan Berry 1943. godine. Chaplin je imao skoro 30 godina kada je upoznao 16-godišnju Mildred Harris. Ubrzo su započeli kratku vezu, posle koje je Harris najavila da je trudna. Iako je trudnoća bila lažna uzbuna, neki, uključujući Chaplina, vjerovali su da ju je izmislila. O Harris je rekao: "Mildred je bila lijepa devojka, nezapanjujuće lijepa, niti naročito bistra, ali je imala nešto u sebi što me je navelo da mislim da mogu da je promenim, obrazujem, probudim. Pokušao sam i ona je djelovala voljna, ali nije uspjelo. Bio sam veoma vezan za nju i vjenčali smo se, jedino što sam se nadao jeste da neće izgubiti svoju mladost, duh mladosti, nežnu dječju kožu, duh vedrine i vječne neiskvarenosti, ali je sve izgubila. Pokazala se kao sebična i sinična, kao neka zla žena." Chaplin i Harris dobili su sina, Normana Spencera Chaplina, 7. jula 1919. godine, ali je dječak živio samo 3 dana zbog urođenih mana. Ova tragedija mogla je da posluži kao povod za raspad njihovog braka, jer je Harris podnela zahtjev za razvod 1920. godine, optuživši Chaplina za mentalnu okrutnost. Ne želeći da bude nadmašen, Chaplin je optužio Harris za nevjerstvo sa muškarcima i ženama. Kasnije je rekao da su bili nepomirljivo različiti i da je Harris putavala njegovu kreativnost. Harris je o kratkom vremenu koje je provela sa Chaplinom rekla: "Bio je nagejo, nestrpljiv i tretirao me kao idiota. Ipak, još uvijek ga cijenim. Mogao je mnogo toga da me nauči." Tokom suđenja za slučaj Berry, Chaplin je upoznao 18-godišnju Unu O'Neill, ćerku dramaturga Eugena O'Neilla, i izgleda da su pronašli pravu ljubav. Uprkos velikoj razlici u godinama, on je imao 53, što je bilo 35 godina više od nje. Par je ostao zajedno sve do Chaplinove smrti 1977. godine. Dobili su 8 djece. U juni je Chaplin tvrdio da je konačno pronašao mir i sreću: "Dok živim sa Unom, dubina i lepota njenog karaktera stalno me iznova zadivljuju", rekao je. "Čak i kada hoda ispred mene uskim trotoarima Veveja, dostojanstveno, njen mali stas prav, njena tamna kosa zaglađena, sa nekoliko srebrnih pramenova, osjećam talas ljubavi i divljenja za sve što ona jeste, i knedla mi se stvori u grlu."